Pozdrav svima, u ovom videu radimo linearne funkcije. Data je linearna funkcija y je jednako a minus 7 puta x plus a plus 1, pri čemu je a element r. Odredi vrednost a tako da grafik funkcije sadrži tačku a sa koordinatama minus 2 i 10. Za dobijenu vrednost nacrtaj grafik i odredi tok funkcije. Odredi površinu trougla koji određuju koordinatne ose i grafik funkcije. Dakle, funkcija kaže da, dakle, naša funkcija glasi y jednako u zagradi a minus 7 puta x plus a i plus 1. I u zadatku nam je data tačka koju ta funkcija sadrži, dakle, koordinate su minus 2 i 10. Uvek kad imamo ovako zadatu tačku, ova prva tačka je sa x, a druga sa y ose. I sad jedino što možemo da uradimo jeste da ovu tačku zamenimo u datu funkciju. Dakle, umjesto y napišemo 10, pa će biti da je 10 jednako a minus 7. Umjesto x pišemo minus 2, pa imamo plus a i plus 1. I 10 će biti jednako, ovo minus 2 množi a i množi minus 7, pa imamo minus 2a, minus 2 puta minus 7 bit će plus 14 i ostaje nam ovo plus a plus 1. I 10 će biti jednako, gledamo slične, minus a plus a je minus 1a, odnosno samo minus a, i 14 plus 1 je plus 15. Ajmo sada prebacimo poznate na jednu, nepoznate na drugu stranu, pa minus a kad prebacimo bit će samo a je jednako, a 10 kad prebacimo dobijamo 15 minus 10. I odavde ja dobijam da je a jednako 5. Dakle, odredili smo koliko iznosi parametar a. I sad ćemo to zameniti opet u ovu glavnu funkciju koju smo dobili. Dakle, imamo da je y jednako, dakle a nam je 5, pa će biti 5 minus 7 puta x plus, opet menjamo, umjesto a pišemo 5 i ostaje mi plus 1. I funkcija u stvari 5 minus 7 je minus 2x plus 5 plus 1 je plus 6. Dakle, ovo je funkcija koja se traži. Y je jednako minus 2x plus 6. S obzirom da ovaj eksplicitni oblik funkcije glasi y je jednako kx plus n, odavde možemo zaključiti da je k minus 2, a da je n jednako 6. Ovo n je slobodan član, a k predstavlja koeficijent pravca. U zadatku se dalje traži da mi ovu dobijenu funkciju nacrtamo i da odredimo njen tok. Ajmo da vidimo, možemo da uzmemo neke brojeve za x i y. Ajmo da vidimo, ukoliko za x uzmemo recimo minus 1, možemo nulu, pa ajmo i jedinicu i mislim da će mi trojka odgovarati, s obzirom da imam minus 2 puta 3, to je minus 6, a slobodan član mi je 6, mislim da ću tako za y dobiti 0, pa ću uzeti i za x broj 3. Dakle, ove brojeve uzimate onako kako vama to odgovara. Ajmo sada vidimo. Ukoliko x minus 1, onda ću imati da je y jednako minus 2 puta, dakle minus 1 plus 6. Dakle, ovo sad menjamo iz ove glavne funkcije. Pa ćemo imati da y jednako 2 plus 6, odnosno bit će 8. Ako je x 0, dakle, imat ćemo minus 2 puta 0, to je 0, onda će y biti 6. Uvek kada je x 0, onda y bude ovaj slobodan član n. Nama je n 6, tako da će to biti tačka 0,6. Sad imamo za y 1, dakle y je jednako minus 2 puta 1 pa plus 6, odnosno y će biti minus 2 plus 6, a to je jednako 4. I ostaje mi ovo kada je x3, y jednako minus 2 puta 3 plus 6, odnosno to će biti minus 6 plus 6, odnosno y će biti 0. I sad kad imamo dovoljni broj tačaka, možemo da crtamo grafik. Dakle, crtamo koordinatne ose. S obzirom da za y imamo 8, dakle negde nacrtate dovoljno da gore imate, dakle da krenemo recimo ovdje od 8,
pa 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i ovdje će sad biti presek sa x osom. Dakle, crtamo i x osu. I ovdje će biti sad pozitivne vrednosti za x osu. Ne treba nam puno, pošto smo uzeli male brojeve za x, samo smo za y dobili malo veće brojeve, a ispod x ose su negativne vrednosti y ose. Dakle, ovo je y, ovo je x osa. I sad samo da pronađemo ove tačke koje smo malo pre dobili. Dakle, imamo minus 1, 8, minus 1 na x-u, 8 na y-u, dakle ovo je 8 i ovdje ide do minus 1, tako da je to ova tačka ovdje. Zatim imamo 0, 6, 0 na x-u, 6 na y-u, dakle to je baš ovdje u preseku y ose. I sad imamo 1, 4, 1 na x-u, 4 na y-u, dakle to će biti ovako 4, 1, dakle to je ova tačka ovdje. I ostaje mi 3, 0, 3 na x-u, 0 na y-u, dakle to je ova tačka na x osi. I sad samo spojimo ove četiri tačke koje smo ovdje ucrtali. Dakle, dobit ćemo jednu pravu koja predstavlja grafik ove naše funkcije y jednako minus 2x plus 6. Ono što se dalje traži u zadatku jeste da odredimo tok funkcije. Dakle, prvo što ćemo odrediti jeste domen, odnosno za koje vrednosti x je ova funkcija definisana, uvek pišemo x je element R. Zatim što tražimo jeste nula funkcije. Dakle, kad tražimo nulu funkcije, onda uzimamo za y nula. S obzirom da naša funkcija glasi minus 2x plus 6, onda ćemo imati da je nula jednako minus 2x plus 6. Ovo minus 2x prebacimo na drugu stranu, pa ćemo dobiti da je 2x jednako 6, odnosno x će biti 6 kroz 2, odnosno da sledi da je x jednako 3. Dakle, nula funkcija je u stvari ova tačka gdje grafik seče x osu. Dakle, vidimo i na slici da grafik seče x osu, dakle, za vrednost x broj je 3. Treće što radimo jeste presek sa y osom. U tom slučaju nam je x jednako 0, pa pišemo y jednako minus 2x plus 6 i za x uzmemo 0. Dakle, minus 2 puta 0 plus 6, odnosno y će biti samo 6. Dakle, ovo smo malo pre već rekli, da kada imamo za x 0, da će y biti 6. Odnosno, uvek grafik seče y osu u slobodnom članu n. Dakle, to je u ovom slučaju 6, tako da vidimo i na slici da grafik seče y osu u ovoj tački 6, 0, 6. Sad možemo da odredimo znak funkcije. Ako posmatramo sliku, vidimo da je y ima pozitivno, dakle funkcija je pozitivna za one vrednosti gdje je y pozitivan, odnosno vidimo da je to iznad x ose. Dakle, u ovom delu ovdje je svuda funkcija pozitivna, ovdje se nalazi ispod x ose i vidimo da su to negativne vrednosti y, tako da je u tom delu negativna. Odnosno, ja sa slike mogu da kažem da je y veće od nula, odnosno funkcija je pozitivna za x element, dakle imamo od minus beskonačno pa do 3. Odnosno do preseka sa x osom. Isto tako, y će biti manje od 0 za x element. Sad idemo od 3 pa do plus beskonačno. Ukoliko ne gledate sa slike i ne znate da pročitate
sa slike gdje je funkcija pozitivna, gdje je negativna, onda to možete da odredite preko nejednačina. Dakle, imamo da y veće od 0 za ukoliko je, dakle, naša funkcija glasi minus 2x plus 6, pa bit će veće od 0 kada je minus 2x plus 6 veće od 0. I sad samo rešimo ovu nejednačinu. Dakle, imat ćemo da je minus 2x, kad 6 prebacimo na drugu stranu, bit će minus 6 i ja dobijem da je x, dakle, kad delimo sa negativnim brojem, onda se znak okreće, 6 podijeljeno sa 2 je 3 i dobijem da je y veće od 0 za x je manje od 3. Isto tako, y će biti manje od 0, dakle kada je minus 2x plus 6 također manje od 0, odnosno minus 2x će biti manje od minus 6, znak se okreće i bit će da je x veće od 3. Dakle, dobili smo bukvalno isto kao i ovo gore, samo što smo sad radili preko nejednačina. Sljedeće što treba da se odredi jeste kada je funkcija rastuća, da li je funkcija rastuća ili je funkcija opadajuća. Sa slike gledajući mi vidimo da je ova funkcija opadajuća. Dakle, nije teško uočiti sa slike jer vidimo da funkcija ide ovako bukvalno ka dole. Dakle, vidi se sa slike da je opadajuća, a i vidi se po ovom uglu ovdje. Ukoliko je ovaj ugao tup, onda je opadajuća, ukoliko je taj ugao oštar, onda je rastuća. Drugo po čemu možete da vidite da li je funkcija opadajuća ili je rastuća jeste po koeficijentu pravca. Dakle, mi smo malo pre rekli da funkcija ima oblik y je jednako kx plus n. Dakle, ovo k je koeficijent pravca. Nama je funkcija u stvari minus 2x plus 6. Dakle, k nam je u stvari jednako minus 2. E sad, ukoliko je k veće od 0, onda je funkcija rastuća. Ukoliko je k manje od 0, što je naš slučaj, onda je funkcija opadajuća. Dakle, i tako možete odrediti da li je funkcija rastuća ili opadajuća. Dakle, uz pomoć koeficijenta pravca. I ovo nije kraj zadatka, ostaje nam još da izračunamo površinu trougla koji grafik gradi sa koordinatnim osama. Dakle, to je ovaj trougao ovdje. Ono što ja mogu da zaključim jeste da je ovaj trougao pravougli trougao jer vidimo da imamo ovdje koordinatni početak, tako da imamo pravougli trougao. Kod pravouglog trougla površina se izračunava p je jednako a puta b pa kroz 2. U ovom slučaju p će biti jednako, dakle a i b su katete pravouglog trougla i sreća naša, pa mi to možemo da pročitamo sa grafika, jer vidimo da ovdje imamo dužinu 6, dakle ova ovdje dužina će biti 6, a ova ovdje će biti 3 ovih jediničnih duži. Dakle, a nam je recimo 6, b nam je 3, pa kroz 2. 2 i 6 može da se skrati, gore ostaje 3, dole je 1 i površina će biti 3 puta 3, odnosno 9. I mi smo ovim rešili ovaj malo duži zadatak. To je to, pozdrav!